Dobrodošli u Okruženje, prvu jedinu informativnu emisiju koja se prikazuje u svim zemljama okruženja. Vaši domaćini su Zvezdana Kovač i Nenad Šebek. Lijep pozdrav iz studija Okruženja. Ovo je već peta sezona da smo sa vama i moram da kažem da su nam emocije malo podijeljene. Jako smo ponosni da smo svih ovih godina u okruženju. Istovremeno nam je žao što smo i jedini, jer naravno vjerujemo da je dijalog nešto što je našim susjedima, našem okruženju jako neophodno. U večerašnjoj emisiji govorimo kakvi smo jedni prema drugima, govorimo o povjerenju ili nepovjerenju među susjedima. Uz srećan rođendan, da kažemo da ćemo pokušati da odgovorimo na pitanje zašto smo toliko sumnjičavi jedni prema drugima, prema pripadnicima druge nacionalne skupine i da li smo možda ipak danas za nijansu tolerantniji nego što smo to bili pre 10 godina recimo. Sa nama u studiju je dosta mladog svijeta i bit će zanimljivo da čujemo kakva su njihova mišljenja. Da li ćemo u budućnosti imati region u kome će susjedi biti spremni za razgovor i za dobre međususjedske odnose? O tome danas govore naši gosti. Nepoverenje među komšijama na prostorima Zapadnog Balkana podrazumeva zapravo 30-godišnje ispiranje mozga od strane medija, koje su naravno naručivali političari, zatim političko nepristajanje na suočavanje sa prošlošću, odnosno ratovima iz 90-ih godina na Balkanu, potporu velikog dela klera koji navija za te nacionalističke priče. I ne možemo očekivati ništa drugo do promjenu svih ovih elemenata da bi se uspostavilo pravo povjerenje među komšijama. Ne postoji istinska politička volja za pomirenjem, jer bi političari u tom slučaju postali mjerljivi na nekim drugim oblastima brutodruštvenog proizvoda, mirovina i poreza, tako da pomirenje je proces koji kod nas jako dugo traje. Ja mislim da je izlazak iz zone komfora ne samo obaveza, nego i definicija intelektualca. Lidhur me ide në besimit dhe mirë besimit me sfqinjve, unë do të thosha që jemi në momentin e duhur që duelet e dikurshme midis sfqinjve të shndrojmë jo në duelet sentimentale dhe mediatike, por në bashkëpunim të vërtet mes njëri tjetrit. Sa nama koji obično su alumnisti Evropskog fonda za Balkan i publika kojoj postavljamo prvo pitanje. Da li bi vam bilo pravo ukoliko bi vaš zet ili snaha bili druge nacije ili vjere? Možete odgovoriti sa da, ne i sa ne znam. Našem starom poznaniku Enveru Kazazu nije potrebno postaviti bilo kakvo pitanje. On sam od sebe započinje. Branko Radičević je u Džačkom rastanku jednoj od najvažnijih poema napisanih na južnoslavenskom prostoru govorio o južnoslavenskim narodima i Albancima i govorio sve najljepše. To je jedna od poema koje su obilježile i 19. i 20. stoljeće na južnoslavenskom prostoru. Tamo smo bili svi predstavljeni kao hrabri, kao dobri, kao pametni, kao moralni. Danas, kad govorimo o slikama jednih od drugima, onda možemo reći da iz te idealne utopijske slike Branka Radičevića mi sebe konceptualiziramo kao neprijatelje. Kako to da se dogodilo da jedno stoljeće od prijatelja načini velike neprijatelje? Da li slike jedne od drugima proizilaze iz povijesnog iskustva ili iz onog što rade ideologije elite? Dolazim iz zemlje u kojoj su dva grada vjerovatno najudaljenija na planeti. Banja Luka se gleda kao srpski grad, Sarajevo kao bošnjački grad. Nema veće granice između dva grada na svijetu. Zašto je to tako? Kako je moguće da od narodi koji su dijelili istu ili sličnu povijesnu sudbinu sebe gledaju kao neprijatelje? Nije samo rat uslovio to.
veliki dio slika drugih kao neprijatelja proizvode kulture. Da li su naše kulture kulture dobra, kulture prijateljstva ili su kulture mržnje? Od Branka Radičevića pa do ratnih vremena pa do današnjih vremena. Jadrane, vi ste čovjek koji dosta putuje po regionu. Koji je neki vaš utisak? Da li se te neke etničke distance smanjuju, povećavaju ili šetaju ovako, idu valovito gore dole? Dovoljna je jedna nogometna utakmica da poremeti tu krivulju, ali načelno govoreći, ja mislim da vremenom ipak uz sve prepreke, uz sve ograde, uz sav nedostatak političke volje, stvari polako idu na bolje. Govorim to i iz dubrovačkog iskustva, dubrovačke perspektive. Arijane, kako je u Albaniji, kako građani Albanije se odnose prema susjedima, kako ih vide? Kolegom da një piknisi shumë të mirë sepse përmëndi ndeshën e futbolit dhe në qëfëse do t'i vëmë mëre fjallorit sportiv, a i njës pikrish me fjallë ndeshje, pra ka një konfront. Ndo shta duhet përdorim armë të tjera për të dëshmuar sa e thellë është misia jonë, sepse deri sot ne kemi nënvizuar armë misin dhe jo misin një disnesh. Mund të themi që për e disa vitesh ka ndryshuar klima, po jo pejsazhi, ndaj njëri tjetrit. Pra klima është më e mirë, pejsazhi është ende malor. Jedna od karakteristika našeg regiona i doduše ne samo našeg regiona jeste opterećenost predrasudama, opterećenost stereotipovima. Balkan je pun stereotipa, pa je i sam postao stereotip. O rascjepkanosti interesa i teorija nastalog propašću okolnih imperija, a dovedenog do vrhunca u iskazu nigerijskog političara zabrinutog pred mogućnošću balkanizacije Afrike. I doživljaj granica Balkana ide u stereotipe. U Sloveniji Balkan počinje u Hrvatskoj. U Hrvatskoj, u Bosni i Srbiji. U Srbiji, što južnije, to tužnije. Kad ono najjužnije je Grčka, stara članica Evropske unije i usprkos krizi bogatija od svih ostalih. Pojam Balkan pozitivan je samo kada se govori o popularnoj kulturi ili o opuštenom životnom stilu. Duboko je negativan pri spomenu politike, ekonomije, institucija ili odnosima među susjedima. Rezultati anketa o prekograničnom povjerenju variraju shodno ponašanju i porukama političara, ali je recimo konstanta da Srbiju kao neprijatelja ocjenjuje polovica ili više anketiranih na Kosovu, Hrvatskoj i u Albaniji. Kao prijateljsku je ocjenjuje polovica ili više u Bosni i Hercegovini, Makedoniji i Crnoj Gori. Sjevernije, u Sloveniji, istraživanje je pokazalo da bi za susjeda prije odabrali Nijemce, Austrijance ili Srbe, nego Hrvata. Aktualni događaji, mediji, političari i anketna pitanja kroje rezultate. Hrvati, kada je Piran u pitanju, imaju problem sa Slovencima. Kada je Prevlaka, s Crnogorcima. Kada je Pelješac, s Bosancima. A kada je godišnjica Vukovara i Oluje, Srbi će opet na prvo mjesto. Ako je događaj u Jasenovcu, i Hrvati će se u Srbiji plasirati na isto mjesto. Evo, čuli smo malo prije da je u Albaniji 50% stanovništva se izjasnilo da zapravo ima nepovjerenje prema Srbima. Međutim, prema nekim podacima do kojih smo došli u pripremi emisije, najviše nepovjerenja Albanci pokazuju prema Grcima. Je li to iznenađujuće za vas, Arijane? Jo, nuk është... Nuk është aqe befasishme, sepse gjithmonë konflikti duhet i kemi me disë atyre që në rrethojnë, pra jo ndaj fqinjve që janë të largët, po ndaj fqinjve me cilat ndajmë shqetësime dhe gëzime. Ka qëlluar rasti që në kufirin një gorë të Shqipërisë ku janë greket, problemet kanë qenë të shumë të sidomos pas viteve 90, kur u hapë, ose ramur i Berlinit dhe në shpresonim që botat do të unifikojnë djenjat, por në faktë, nacionalizmat u rihodhën dhe njëherë në skenë, një loj si një shekull për para pikërisht në hyrjen drejt shekullit të ri. Ekziston një gjendje ndërmjetme midis tek shqiptarët, midis filive dhe fobive, pra ka shumë fili, ka dhe fobi. Në mes të Tiranës ju mund të gjoni këngë greke, mund të gjeni njerëz që kanë mbi emra grek, si që mund të gjeni restorante ose bare me emra serb, muzikë serbe që dëgjohet,
Dhe unë mendoj që kjo ka një rënjë historike të thellë që nuk ka lidhje thjesht me të tashmen aktuale, nuk ka lidhje as me të shkuarën e afërt, pra po flas për 100 vjet, por është një gjendje ku njerëzit janë mësuar të jetojnë me multikulturën, po flas për Shqipërinë. E ndodhur midis dy qytetërimeve, pra Greqisë lash dhe qytetërimit romak, ne e kemi bërë tonën mënyrën e tjetuarit me të tjerë. Por kjo nuk do të thot as pak që ne jemi të vaksinuar ndaj fobive dhe ndaj keq kuptimit ndaj të tjerëve, e cila ndoshta në anglisht e ka më të sakt termin që është distrust dhe mistrust. Në rastin e distrust, siç dhe është tema jonë, është vërtet e vështirë të riparohet, sepse është logjike. Pra ne shkojmë pas logjikës. Në rastin e mistrust, ne kemi të bëjmë një ndjenjë dhe kësaj duhet i ruhemi shumë, sepse kjo përcillet në mënyrë jo racionale. Pra në ambulon të gjithve si klima që unë përmënda. Pikërisht kësaj pike, ndjesis dhe jo racionaliteti duhet i ruhemi. Vladimir, u qamu vi vidite osnovne razloge në poverenja me gjunarodim u regionu? Pa imate razne uzroke, imate istorijske uzroke, imate uzroke u različitim religijama i tako dalje. I baš pričajući sa Arijanom nešto ranije, meni je palo na pamet da poverenje samo po sebi nije nešto što se podrazumeva. Ljudi nemaju apsolutno poverenje sa ljudima i u istom gradu u kome žive, a opet imati apsolutno nepoverenje, to je paranoja i to je direktno ludilo. Znači, trebalo bi naći nekakav umereni odnos između to dvoje i onda sam baš razmišljao o tome, trebalo bi graditi i organizovati situacije u kojima je racionalno imati poverenje. Znači, ovo je jedna od tih situacija. Situacije u kojima je racionalno imati poverenje prema drugim ljudima da biste to pretvarali u neku vrstu normativne situacije, što ona sada nije. Poverenje sada nije normativna kategorija. Inače, nešto između ove filije i fobije o kojoj je Amir govorio. Jadrane, kod nas u regionu, a i u većem delu istočne Evrope, od skora i zapadne Evrope, pitanje etničke distance postaje sve aktuelnije i sve aktuelnije. Zašto? Odakle nam to? Odakle nam taj strah? Je li globalizacija? Je li nešto treće? Govoreći o našoj regiji ovdje imamo sigurno druge razloge nego što ih ima kolega iz Albanije. Ovdje u ovim prostorima imamo nekakvu ratnu situaciju u kojoj nitko nije pobjedio, nitko nije izgubio. Svi su se vratili u svoje granice i svi one ljude koji su počinili zločin ili većinu ljudi koji su počinili zločin smatraju svojim herojima. Što je loše, što se nije događalo nakon drugog svjetskog rata, kad su stvari bile čiste, ovi su dobri, ovi su zli, pa su onda tim putem išli lakše. Druga stvar, ne postoji objektivno politička volja da pomirenje postane tema, zato što bi se elita počela mjeriti po nekim drugim kriterijima, kao što je brutodruštveni proizvod, kao što je rast životnog standarda, a to za tu promjenu političke elite u ovom trenutku nisu sposobne, govorim o ovim koje ja promatram iz svoje fotelje. A treća stvar zašto nije došlo do pomirenja jesu i crkve u ovoj regiji gdje one stavljaju barijere zapravo između mene i vas. Svoje pastve i tuđe pastve. Svetlana, po vašem sudu, iako je previše široko pitanje, ali koji bi to bili glavni razlozi nepovjerenja među susjedima? Glavni razlozi na ovom prostoru Zapadnog Balkana i danas se svode po meni na političko nepristajanje, na priznanje zločina koji su činjeni 90. godina, i na iskreni zahtev za oproštajem. Žrtva želi da čuje da je bila žrtva i želi da se od nje traži da oprosti. Onda je njeno individualno pravo da li će to učiniti ili ne. Ali dok god se žrtvi negira da je bila žrtva, ona ima razloga i sva prava da bude preplašena, a strah dovodi i do nepoverenja. Ne možete verovati ako živite u Srebrenici, da vam se ništa loše neće dogoditi ako se u Srbiji negira da je u Srebrenici učinjen genocid. Ili na nekom drugom ili trećem mestu također. Dakle, svako negiranje zločina dovodi do nepoverenja, strahova
i naravno te etničke distance. A ovde se sve svodi na to da političari nemaju volju da to rešavaju. Dakle, oni lakše vladaju kada imaju torove koje drže zaplašene, jer je glavni mehanizam vladanja strah, strahovima. Znači, ovo što je Jadran govorio, onda bi se narod bavio ozbiljnim pravitelom. Ozbiljnim i drugim stvarima, to je tačno. Ali kada posmatramo i drugu stranu te priče o nepoverenju, onda vidimo da su političari u toku rata imali crvene telefone i nisu imali nepoverenje, nego su bili ratni prijatelji, a ne ratni neprijatelji. Političari iz različitih država ove regije koje su međusobno ratovale. Dakle, oni plaše svoje narode, pripadnike svojih etničkih grupa, a sami se pritom ničega ne boje jer imaju dogovore. A narod na to pristaje i to je ono što je tužno. Jedan zanimljiv citat ili parafraza onoga što ste, Vlado, vi napisali je da je svaka sredina u našem regionu provincijalizowana, a da bismo se razvijali potrebno je da te zemlje gledamo kao cijelinu. Da li u tom provincijalizmu leži uzrok loših odnosa ili nepovjerenja? Pa nekako je region je čitav provincijalizovan u vreme ovih ratova. Čak i ta Balkan je nekad u rimsko vreme nazivan Catena Mundi, žila kucavica sveta. Jer je tu prolazila ta važna linija o kojoj je govorio Arian između Rima, ajde, i Konstantinopolja i kasnije Srednjeg istoka. Ali je to sada promenjeno. Ali deo toga je u glavi. Zato što ja sam govorio da su balkanski narodi kao crteži koji su napravljeni jedan preko drugoga. I zajedno čine jedan zajednički crtež, a nema dovoljno svesti o toj istoriji drugih naroda. I trebalo bi razmisliti o građenju nekakvih pozitivnih simbola, ja mislim, i koji ne bi bili provincijski. I onda ja sam pisao knjigu o Nikoli Tesli, koji je bio jedan pesnik elektriciteta i zaista jedan vrhunski um, a sa druge strane imate majku Terezu, koja je poznata po svojoj velikoj dobroti. Ja sam uvek razmišljao taj par, Nikola Tesla kako stoji pod rukom sa majkom Terezom kao nekakav simbol Balkana. Neko može reći da je to naivno. Zašto bi samo pozitivne stvari bile naivne? Zašto bi negativne stvari bile po sebi razumljive? Za potrebe okruženja u ovoj petoj sezoni objavljujemo rezultate koje je specijalno za nas radila globalno poznata agencija Ipsos. Istraživanje je urađeno u maju 2015. godine i to u Srbiji, Crnoj Gori, Bosni i Hercegovini, Hrvatskoj i Makedoniji. Istraživanje je obavljeno inače tokom maja meseca na uzorku od po 1000 ispitanika u svakoj zemlji, takozvanom metodom lice u lice. Pitali smo za koju od sljedećih zemalja biste rekli da najviše doprinosi stabilnosti i dobrosusedskim odnosima na našim prostorima. Stanovnici Crne Gore, Makedonije, delom Bosne i Hercegovine i ponajviše u Srbiji procenjuju da upravo Srbija u najvećoj meri doprinosi razvoju dobrosusedskih odnosa. Istaknuto mesto ima i Hrvatska, koju ističu stanovnici Bosne i Hercegovine, dok građani Crne Gore pak svoju zemlju ocenjuju kao posvećenu ovom političkom i regionalnom pitanju. Ipak u svim zemljama postoji blaga tendencija etnocentrizma, odnosno prenaglašenog uticaja isticanja sopstvene zemlje ili pak nacionalne zajednice zemlje matice u građenju dobrosusedskih odnosa. Postavili smo i kontrapitanje. Koja od sljedećih zemalja najviše doprinosi pogoršanju odnosa i ugrožavanju mira na našim prostorima? Snažan etnocentrizam i naglašeno vidljiv kod pitanja procjene zemlje koja u najvećoj mjeri ugrožava dobrosusjedske odnose. Politički konflikti i sukobljenost koja opterećuje odnose pojedinih zemalja u regionu naročito je vidljiva u opredjeljenju javnosti tih zemalja po ovom pitanju. Svetlana, Jadrane, kako biste, da li vas iznenađaju kao prvo ovi podaci ili vam je to nešto što vam zvuči logično? Meni zvuči logično, jer se opet referiše na ono o čemu ja govorim, a to je uticaj politike. Da političari u zemljama u kojima je rađena anketa imaju demokratsku provinijenciju, da žele zaista normalne odnose sa svojim susjedima, ove slike ne bi izgledale ovako. Ali neko ih bira. Dakle, ta publika koja gleda ovu emisiju bi mogla da razmišlja. Oni koji su odgovarali na pitanja ih i biraju. Jeste. Dakle, morali bi da razmišljaju o tome koga biraju. Jadrane? Ja ne mislim da je veliki problem, odnosno, ja ne mislim da je problem ako svaka nacija ovdje pojedinačno sebe vidi kao mrvicu bolje od drugoga, mada su ovdje rezultati prilično radikalni. Vidjeti sebe kao malo bolje kod drugog
je ono što svaki dan gledamo u ogledalu. Ne? Problem je što... Svaki dan smo sve lepši. Da, problem je što, kad govorimo recimo o dva radikala ovdje, a to su Srbija i Hrvatska, problem je što Srbe i Hrvate najviše razdvajaju njihove sličnosti. Ne? Ono kako Srbi vide Hrvatsku, odnosno Hrvate, je da su oni nacionalisti, da su lažljivi, da su šta još, prevrtljivi, ali su rodoljubi i kulturni su. Ne? Hrvati zapravo potpuno isto tako gledaju na Srbe. Ne? Dakle, ono što oni, kako oni opisuju jedni druge, to je odraz u zrcalu. Ne? Arijane, vi ste htjeli da dodate nešto? Është një skem shumë interesante, do të kisha dashur që të ishin dhe dy flamoj të tjerë. Më bën shumë përshtypje për të komentuar linjën e Serbisë, se sa afër Shqipëria dhe Kosova në këndvështrimin serb kontribuojnë gjashëm për jo paqen. Në fakt të gjithë skema paraqit një narcizizm të plot, pra në gjendjen për narcizi me cilën shoqërohet etnofobia, dhe ky është rasti që unë pyes vetën dhe ta marr këtë pyetje me vete deri në Shqipëri, që sa e vështirë është që ne të jetojmë pa besimin e tjetrit. Është shumë e vështirë si mundet jeta të ketë cilësi kur ne nuk gëzojmë besimin e tjetrit. Këtu shohim 5 kontributorë që japin pyetje thuajse të ngjashme se ne jetojmë pa këtë besim, gjë që do të thotë një fqinjësi pa cilësi. Ja, mislim, posmatram ljude i gledam kako se ponašaju i razmišljaju. Imati, što je Jadran rekao, imati dobro mišljenje o sebi nije samo po sebi problem. Imati loše mišljenje o drugom je veliki problem. Mislim, teško je živjeti bez dobrog mišljenja o sebi. I negde je, neko je pisao, mislim da je to bio Miša Vasić, o glavnim osobinama koje Srbi i Albanci cene na Kosovu. I koliko se sećam, sve su, i Srbi i Albanci su izdvojili 3 kategorije koje najviše cene. Jedno je bilo miroljubivost, druga je bila gostoljubivost i treća je bila hrabrost. I Vasić je napisao, nek se oni samo drže miroljubivosti i gostoljubivosti, a za hrabrost ćemo se lako snaći kasnije. Inače, gledalci mogu kompletno istraživanje pogledati kao i sva naredna istraživanja koje ćemo imati u narednim epizodama Okruženja na našem web sajtu, a to je www.okruženje.net. Svetlana, u jednom istraživanju sprovedenom u Bosni i Hercegovini 1990. godine, dakle u oči samog rata, zabilježena je velika otvorenost između etničkih tadašnjih grupa u Bosni i Hercegovini i vrlo brzo nakon tog istraživanja zapravo Bosna i Hercegovina eksplodirala. Kako to je? Je li to bilo iznenađenje za vas? Naravno, za mene lično bilo je veliko iznenađenje. I s velikom nevericom sam pokušavala da razumem o čemu se to zapravo radi. Ali obzirom da posljednjih 17 godina živim u Bosni i Hercegovini... Više vam nije iznenađenje, jel? Ne, razumela sam šta se tamo dogodilo, a dogodilo se zapravo to da su najređe komšije napadale komšije. Gotovo uvek je neko iz neke druge sredine ili čak iz druge države ulazio u ta sela, u te gradove, bacao prvu bombu, zapalio prvu kuću, učinio prvu žrtvu. I onda je dolazilo do polarizacije između potencijalnih žrtava i potencijalnih zlostavljača, odnosno onih koji su činili zločine. To je priča Bosne i Hercegovine. Naravno, kasnije su komšije bile mobilisane u različite vojske i one su uključivale. Ali inicijalno u Bosni i Hercegovini nije komšiluk doveo do zla i do rata. Rat je bio agresija iz jedne države na Bosni i Hercegovini, pa 93. iz druge države. Dakle, ta zemlja međunarodno priznata je napadnuta iz dve različite zemlje. Koje su joj bile tačno susedi? I tu se vraćamo opet na politiku. Dakle, ako ste vi, a ja sam bila svedok, da su 5 godina pre ratova na prostoru Balkana mediji sistematski ispirali mozak. Ovi mladi ljudi se toga ne sećaju, nisu tada ni bili rođeni. Ali mi smo čitali novine, mi smo pratili medije, mi znamo koja je uloga medija. I više smo verovali medijima nego jedni drugima? Nažalost, pa ako znate Gebelsova teorija 10 puta ponavljena laž, postaće istina. Ovde se hiljadama puta ponavljala laž dok nije postala istina. Pa onda je to bila dovoljna količina
kritična količina straha se proizvela među ljudima da počnu da se boje jedni drugi. A onda su ratovi nastali koji imaju opravdanje u tim strahovima. Jel? Već su pripremili građane da treba da se plaše i da treba da se distanciraju. I po tom modelu mi živimo i danas, posle 30 godina. Vladimir, da li su Srbi i Hrvati dva najetnocentričnija naroda u regionu? Pa ne bih izlagao. Znate, ja sam dosta putovao po svetu. Kad su bile te nesrećne 90. godine, Balkan je izgledao kao jedino središte jednog tako brutalnog ponašanja i razmišljanja. U međuvremenu se svašta desilo. Desio se i Afganistan, i Sirija, i Irak, i Libija. Tako da kažem da Srbe i Hrvate ja tu ne bih izdvajao. Ima mnogo kandidata. Pogledajte kako prolaze desne partije u Evropi. Tako da ono što je izgledalo samo naša specifičnost, ja ne mislim da je samo naša specifičnost. I da se nadovežem na ovo, ja potičem iz Mostara, koji je bio mjesto sa najvećim brojem mešanih brakova u čitavoj bivšoj Jugoslaviji, a sada je podeljen kao što je Berlin bio podeljen tamo. Ne radi se naravno samo o razlikama, nego se radi o politizaciji razlika, a kada se politizacije jednom dese, vrlo ih je teško otplesti, a naročito kad nedostaje volja za to politička. Vrijeme je da vidimo kako je publika odgovorila na pitanje da li bi vam bilo pravo ukoliko bi vaš zet ili snaha bili druge nacije ili vjere. 28,6% je odgovorilo da, 38,1% ne i 33,3% ne znam je. Moram da priznam da me iznenadio. Pozitivno. Možda, iznenadio me iskren pristup publike jer sam očekivala da će reći većina, ne, nemaju ništa protiv. Znači, biti politički korektni. Idemo sada na naredno pitanje za našu publiku. Naredno pitanje glasi, da li je bratstvo i jedinstvo bilo realan model suživota? Svesni smo činjenice da jednom delu publike ta reč, odnosno ta izraz bratstvo i jedinstvo, možda ne znači ono što znači našoj generaciji. Znači, da li je bratstvo i jedinstvo bilo realan model suživota? Da, ne ili ne znam. I upravo te dvije riječi, bratstvo i jedinstvo, koje pamte mnogi Jugosloveni, pogotovo oni koji su živjeli u zajedničkoj državi, nas uvode u novo poglavlje. Bratstvo i jedinstvo, retorički temelj pokojne Jugoslavije, nije položilo veliki test iz 1991. godine. Puno je onih koji bratstvo i jedinstvo proglašavaju mitom. Bar još toliko je i onih koji to demantiraju, nudeći kao konkretan sadržaj pojma pola stoljeća provedenih u miru i stotine tisuća upisanih u matične knjige kao Jugoslaveni. Još će kompliciraniji taj diskurs biti u budućnosti, jer mnogo toga ukazuje da se ekonomski lakše opstaje gradeći odnose na sličnostima i zajedničkim interesima. Kako to nazvati, a da ničije osjećaje i teške uspomene ne povrijedi? Svetlana, ja bih rekao da je pitanje bratstva i jedinstva možda pravo pitanje za unuku Josipa Broza Tita. Posle svega što smo doživjeli i vidjeli i čemu smo prisustvovali u proteklih četvrt veka, šta mislite, da li je to bila utopija ili je bila jedna realnost koja je jednostavno zamenjena drugom realnošću, daleko ružnijom? Ne, nije bila utopija. Ljudi zaista jesu živjeli zajedno i vrlo često su se tako i ponašali. Ono što vas vezuje za to da mene pitate jeste što je Tito jako često ponavljao tu kombinaciju reči želeći da se to sačuva očigledno. Ali u principu postoje neki jači politički destruktivni procesi koji su uspeli da tu zemlju ubiju, a da taj pojam marginalizuju. Ali znate, ako govorimo o preko 35% mešovitih brakova u Vukovaru pre početka razaranja Jugoslavije, oko 32% mešovitih brakova u Mostaru, razmislimo o tome zašto su ta dva grada najubijanija i najubijenija u toku rata. Potpuno su devastirani do posljednje kamene. Ako mogu da se umješam, pominjemo bratstvo i jedinstvo, stalno ga vezujemo za bivšu Jugoslaviju, pa onda vrlo često se mi branimo ovdje u okruženju da nismo jugonostalgični, da nam nije skrivena namjera da pravimo novu Jugoslaviju i tako dalje, jer zapravo bratstvo i jedinstvo nije izum Josipa Broza Tita i te bivše Jugoslavije, je li tako? Naravno, pa mislim, pojam datira od vremena koji duboko seže u 19. vek. Nije to pojam koji je izmislio Josip Broz Tito. Josip Broz Tito kao vrhunski politički ujedinitelj Južnih Slovena naslonio se sa formulom bratstva i jedinstva na jednu
ogromnu istorijsku i kulturološku realnost koja na južnoslovenskom prostoru nosi antiimperijalni, odnosno oslobodilački karakter. Južnoslovenske kulture su maštale o oslobađanju svojih naroda od strane imperija i vidjele druge slavenske nacije kao istinsku braću. Mogli bismo ovdje navesti mali milion primjera tog dugotrajnog rada kulture u stvaranju ideje bratstva. Brozova, dakle Titova ideja, je civilizacijski vrh jednog dugotrajnog kulturološkog procesa. I kritičari bratstva i jedinstva zapravo kritiziraju nacionalno-emancipatorske prakse svojih kultura. Evo vam jedan podatak. Najbolji pjesnici iz Hrvatske objavljivali su u Beogradu, recimo Matoš ili Tinujević. I obrnuto, u Ilirskom pokretu bilo je veliki broj nehrvata. Te činjenice ne smijemo zaboraviti kad govorimo o bratstvu i jedinstvu. Da, Arian ima potrebu da komentariše se uključi u ovu priču. Se është mundur për të sjell pran përvojës suaj, pamet që unë pash në ekran, nuk sollën nostalgjitë, kum po sollën një përsëritje mbivendose imazhesh, sepse Shqipëria e viteve të komunizmit, vlazërin, pra vlezrit, i kishte vetëm ideologjik, dhe përdorej termi vlezri tan kinez apo vlezri tan rus, pra nuk ishin vetëm brënda kontekstit geografik dhe etnik. Ndërkoj që për Kosovën dhe Kosovarët përdorej fjala miq, ndërkoj që vlezrit ishin shumë të lërguar nga ne. Në kontekstin e sotëm, në qofse pra misht ideologjik dhe vlezrit ideologjik. Në kontekstin e sotëm, kure gjithë panorama geopolitike ka ndryshuar, befas vërem një pranimet madhe të shtetit shqiptar, ndaj shtetit Kosovar, kur dy qeverit fillojnë bashkëpunojnë dhe ngrën projekte kulturore të përbashta, projekte ekonomike të përbashta, me njëherë situata në rajon tensionohet. Të gjithë mendojnë të flasin që këta nuk kanë të drejtë të kryojnë të tila projekte të mëdha, sepse hije e Shqipërisë madhe i përndjek. Kjo është një fobi që ne na vjen nga e kaluara dhe që është një shenjë hapur e mosbesimit që brënda një etnie mund të ndodhë kjo, sepse ne jemi një etni, pavarësisht se në dy shtetet. Vlad. Ja mislim da, govoreći o južnoslovenskim narodima, mi smo nekako zaboravili kako da razgovaramo jedni sa drugim. Jer očigledno taj vokabular koji smo koristili ranije ne možemo koristiti zato što ima sad negativne konotacije. Nema veze da li on sam po sebi imao istorijskog smisla i treba da pronađemo novi način da pričamo jedni sa drugima. Ja bi to nazvao treba nam da pronađemo, definišemo jezik legitimne dobronamernosti. Da govorimo na jedan način koji bi bio prepoznat kao dobronameran i koji bi bio novi. Znači, ako bi to umjesto bratstva i jedinstva bilo korektnost i dobrosusedstvo, ja bi bio sasvim zadovoljan time. Znači, moramo pronaći jedan jezik koji ne bi imao te repove i koji bi bio okrenut budućnosti. Što se tiče južnoslovenskih naroda, mi smo zaboravili, mi smo malo kao ljudi koji smo imali šlog, pa sad uče kako da pričaju, a što se tiče jezika zajedničkog sa Albancijama, mislim da ga nikad nismo razvili i da smo sad u procesu razvijanja toga jezika. Prošle godine ovdje u okruženju imali smo istorijski susret, rekla bih, premijera Albanije i Srbije, gospodina Rame i Vučića. Velika gledanost je zabilježena u Albaniji. Možda je to bila, kažu, jedna od najgledanijih emisija ikada. Arijane, da li je ta emisija promijenila percepciju Albanaca prema Srbima? Ili je možda previše malo pretenciozno pitanje zapravo? On flas gjithmonë për Shqipërinë, e cila në gjithë të mardhënje që ne flasim, ka një pozicion specifik shumë të veçantë që është futur në mardhënje si një airbag, pra si ai që pengon për plasjen. Pa dyshim që takimi dy kryeministrave ka qenë, është përjetuar si historik. Në aspektin e vetë konvencional, sepse e ka bërë të rëndësishëm ndërprerja, jo se kjo është një normalitet, ndërprerja shumë e gjatë, e ka bërë ta përjetojmë si një ngjarje të jashtëzakonshme. Në fakt, takimi kryeministrave është një ngjarje shumë e zakonshme. Pas kësaj ne duhet të pyesim, pasi u takuan dy kryeministrat, a u takuan kultura tona,
Jo. Këtu fillon kreshi, thyerja e madhe që ndodhi mes tesh, sepse takimet simbolike, konvencionale, ne duhet t'i kthejmë në marrëdhënie reale. Nëse nuk... Vazhdoniesu. Pa dy... Možda, možda pa neka direkt po. Në posljedice tog televizijskog ovaj, susreta, ali mi se pa... čini da su u posljednje vrijeme malo pa na planu kulture po. Makar dešavaju neke stvari. Pa dyshim që po. Unë po flisja për një të kaluar të afërt para takimit dy kryeministrave dhe pritshmërinë shumë të madhe si një ngjarje pas takimit dy kryeministrave. Pa dyshim që është, si që nënvizova, është një ngjarje që është mirë pritur dhe shoqëruar me dyshime jo për faktin që ndodhi, por çfarë do të ndodhë. Pra pritshmëritë shumë të mëdha, jo thjesht në marrëdhënien e ngrirë të kësaj zone të ngrirë midis Serbisë dhe Shqipërisë, por në një hapje rajonale si një modelizim i një marrëdhënie. Në qoftë se këto dy shtete, këto dy kombe, këto dy etni, le të themi, të ndara prej shekush me njëri tjetrin, relativizojnë marrëdhënien, ky mund të jetë dhe një model i mirë për të tejkaluar marrëdhënien dhe kombet e tjerë, sepse kujtesa jonë, sa herë që ne i kërkojmë rrënjët, ka pjesën e rrënjëve të veta që ushqejnë të keqen dhe nënvizojnë të keqen, por duhet ketë dhe pjesën e vetë pozitive që nënvizojnë dhe theksojnë të mirën. Ne përmendëm eposin, këtu nuk është çështje që të shkojmë aq thellë në mesjetën tonë të kërkojmë gjurmët. Unë do ju kujtoja një ngjarje e cila nuk shënohet thuaj se fare në librat tanë të historisë. Është ngjarja kur ushtria serbe e mundur gjatë luftës parë botërore kthehet nga Durrësi, qyteti im i lindjes, për në Serbi. Në asnjë nga librat historik që u drejtohet fëmijëve dhe të rinjve, nuk është nënvizuar fakti si është sjell popullësia vendase ndaj kësaj ushtrie të mundur. Dhe njerëzit dëshmitarët shënojnë që ka pasur një sjellje, le të themi, qytetare, por jo të krijuar nga mëshira, të krijuar nga respekti. Të tilla aspekte të asaj kujtese pozitive, ne duhet të fillojmë ti nënvizojmë dhe më vjen shumë keq që ose ndjeke qardhje që fjala më e përdorur në këtë debatin tonë është fjala duhet. Në fakt, pas kësaj duhet të lidhë një aksion, një veprim, një ndërveprim. Duhet u takon politikanëve, ne duhet ta vëmë lëvizin në një mënyrë tjetër. Vladimire, kakva je razlika između patriotizma i etnocentrizma? Vi živite u Sjedinjenim Američkim Državama gde je patriotizam na izuzetnoj ceni. Da li je mala granica, da li je mali razmak između patriotizma i etnocentrizma? Pa, ne znam, nacionalizam, ja bih upotrebio izraz nacionalizam. Znate šta, to vam je nekad, kako birate reči. Obično za Amerikanci kažu da nemaju svoj nacionalizam, nego da imaju samo patriotizam. To je veoma, to je znak pitanja. Kao što je naš čovek heroj, a tuđi čovek je fanatik. Tako da je sama izbor reči određuje pozitivan ili negativan aspekt, znači to je malo verbalno pitanje. Meni se, vidite, neće moći koliko god, kao što čovek ne može da prestane da jede, kao jo Bože što sam se prejeo večeras pa sutra neću jesti. To ne postoji. Glad se obnavlja i obnavlja se potreba da govorite o grupi ljudi kojima pripadate u nekim pozitivnim kategorijama. To nikad neće nestati. Znači, i dalje će postojati taj patriotski impuls, a i treba, jer u globalnom okruženju naše male kulture nisu ni dovoljno poznate, ni dovoljno izražene. Znači, to će nastavljati da se dešava, ali ovaj nacionalizam, sad koristim drugi termin, je neka vrsta trivializacije nacionalnih tradicija i to je ono prema čemu treba biti na oprezu. Imam samo jednu primetbu na nešto što sam videla na ekranu. Niste koristili u verbalnom, ali jeste napisali suživot. A ja uvek reagujem javno na taj pojam, jer je to jedan od prvih pojmova koje su izmislili političari kao novogovor. Vlado je govorio o potrebi za nekom novom terminologijom, pa da se na to nadovežem. Jer da bi zapravo cementirali te razdvojenosti i ta nepoverenja o kojima govorimo. Ne može se suživeti. Kako možete da suživite sa nekim? Možete ili zajednički živeti, ili odvojeno živeti, ili živeti pored nekoga, ali suživeti, ja ne znam da se može uopšte. Dakle, ja plediram, naročito na ove mlade ljude, da ne koriste taj izraz, nego da razmišljaju
Šta on zapravo znači? On je kreiran politički da bi razdvojio, a ne da bi dao neki pozitivan diskurs našim razgovorima. A mladi ljudi i publika ovdje u studiju odgovorila je na prethodno pitanje da li je bratstvo i jedinstvo bilo realan model suživota. Upravo kritikovanog izraza. Da, sa 54,5%, ne sa 36,4% i 9,1% je odgovorilo sa ne znam. Sljedeće i posljednje pitanje za publiku u ovoj emisiji, da li će se u narednih 10 godina smanjiti netrpeljivost među narodima regiona? Možete odgovoriti sa da, ne i nijesam siguran. Znači, odgovori na ovo pitanje će vam dati i neki pokazatelj kako vidimo budućnost, a u sadašnjosti su nekako najviše entuzijazma za prevazilaženje ove netrpeljivosti među narodima izgleda pokazali umetnici. Dok politički odnosi u okruženju imaju svoje uspone i padove, dotle se kulturna suradnja razvija stabilnim tempom. Zajednički interesi, jezične ili kulturne srodnosti, blagonakloni međunarodni faktor, sve to čini da se zidovi podignuti ratnih 90-ih lakše i češće preskaču. Protekle godine pažnju je privukla kazališna predstava Mali mi je ovaj grob u koprodukciji kazališta iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske i Srbije. Spomenimo i festival Merdita Dobar dan u Beogradu. Nadovezao se projekt Romeo i Julija, okupivši umjetnike iz Prištine, Beograda i Tirane na temu srpsko-albanskog sukoba, a suštinski netolerancije. Kazalištu je prethodio film, prvo putujući preko granica na kasetama i diskovima, a potom i koprodukcijama. A još prije filma, knjige, književnici i publicisti. A još prije, glazba, ukoliko nije bila od one nacionalno ili ideološki obojene vrste. Vladimire, a potom i vi, Jadrane, da li precjenjujemo ulogu pisaca i umjetnika kada je u uspostavljanju ponovnog povjerenja riječ? Bojim se da da, jer treba se podsjetiti da su pisci naročito doprinosili i podelama među ljudima, da su oni negdje bili među avangardom tom. I kad smo pričali o onome, o sukobima, prvo je to, ajde da kažemo da je to prvo krenulo iz literature, pa je onda došlo u medije i onda je podela, htio sam samo da dovršim jednu priču od ranije, vrlo je lako podeliti jedno društvo. Mešana društva su fragilna. Dovoljno je postaviti jedan mitraljez ispred jedne bogomolje. Zločin je veoma efikasan način podele društva i posle toga je vrlo teško uspostaviti ono što je napravljeno. E sada, da li se to može lečiti rečima? Meni je drago kad vidim znakove ovoga pomirenja, ali vraćamo se, koren nije u književnosti, mada je to jako simpatično, koren je u tome da imamo političare koji bi imali istinski interes da govore o ovome i da se ne plaše da odgovore na suštinska pitanja, a u srpskom slučaju to je, na primjer, šta Srbija proizvodi. Ja pojma nemam šta proizvodi. A da ne biste morali da odgovorite na to pitanje, onda postavljate prepreke ujedinjenju i onda ovo što je samo po sebi veoma, veoma simpatično i što je neki token promjene, bi imao više smisla. Jadrane? Ja bih samo htio reći da su kriminalci počeli puno prije nego kulturnjaci u suradnji. Kulturnjaci su po vokaciji neki liberalni, demokratični ljudi, a ti liberalni i demokratični ljudi su spremni na pomirenje nego ljudi koji su konzervativni, koji su, statistički gledano, ljudi koji su rigidni u vjeri, rigidni u pogledu na svijet općenito. Tako da je normalno da je došlo do nekakve brže suradnje među kulturnjacima, kad sad ovdje govorim stvarno o hardcore kulturi, a ne o kulturi življenja, ne o ceci i s jedne strane, a ne znam, Severini s druge strane, ali i o tome možemo razgovarati, budući da ovi koji su protiv, odnosno koji sporije idu putem pomirenja, zapravo slušaju muziku preko puta. Jadrane, vi ste Hrvat, dobar deo života proveli ste u Nemačkoj, godinama ste radili i u Crnoj Gori, sticajem prilika znam i da ste oženjeni Crnogorkom, dakle, prepuni ste etničkih predrasuda, je li tako? Donedavno nisam znao da sam dijete iz miješanog braka. Moja je majka Njemica,
a otac Hrvat, moja majka protestant, a otac katolik, ali nikad mi niko nije rekao da sam ja dijete iz miješanog braka. Ne? Na jedan put sam se našao u miješanom braku zato što sam oženio Crnogorku. Da sam oženio Njemicu, vjerojatno niko ne bi postavljao ovo pitanje. Ne? Dakle, u tom početku sam ja riješio problem etnosa kao takvog. Ja nemam problem sa etnosom, imam problem sa glupošću. Ja se nisam oženio Crnogorkom, ja sam se oženio sa svojom suprugom. I apropo mešanih brakova, ja sam čuo jednom u Bosni, baš tokom rata sam čuo, Svetlana, vi to vjerojatno znate, kao ja iz mešanog braka, taman posla, otac mi je čovjek, majka mi je žena, da, ja sam iz normalnog braka, nisam iz mešanog braka. To je jedan aspekt, ali ja sam se oženio sa osobom, ne? Koja je ono takva kakva je, pametna, draga, dobra, k tome još i lijepa i zato sam se oženio. A to je bila moja odluka, ona se udala za mene, to je bila njena odluka, a naše nacionalnosti nisu bile naše odluke. Pitali smo građane Beograda šta misle koji su glavni uzroci nepovjerenja među susjedima, pa da čujemo šta su rekli. Smatram da je etničku distancu moguće prevazići komunikacijom i upoznavanjem drugih naroda i rušenjem predrasuda koje postoje među nama. Zameniti političare, menjati dok ne dođu pravi. Kulturnim odnosima vidimo da su naši sportski kulturni poslanici upravo ti koji nose mogućnost da se pomirenje što pre napravi. A oprošte, ali izgleda da tamo ne znaju da opraštaju. Ne znaju ljubav da izrazi, ne znaju suštinu života. Misle da su neprolazni, da će da žive 1000 godina, a u stvari sve je to kratko. Etničku distancu možemo prevazići jedino veoma polako, velikim trudom, tolerancijom i velikom pažnjom. Više izraza, više povjerenja od medije, političara i onda bi ljudi preko njih uspostavili komunikaciju i prevezali postojeće probleme. Samo svest, a to je teško postići kod nas u ovoj zemlji, jer samo svest spašava svet. Da pređemo na drugo jedno područje, a to je obrazovanje. Svetlana, da li bi se možda problemi o kojima govorimo večeras lakše rešavali da nam deca uče iz drugčijih udžbenika nego što su sada? Naravno da bi, jer evo recimo u Bosni i Hercegovini postoji 13 ministarstava za edukaciju, pa onda i 13 različitih programa. A to podrazumeva jedan haos koji se dešava u glavama tih dečaka i devojčica. Sigurno je da i u drugim zemljama ti udžbenici koji prekrajaju istoriju, koji geografiju tretiraju na neke čudne načine. U Bosni i Hercegovini recimo se uči geografija Hrvatske u nekim delovima, u nekim se uči geografija Srbije, pa onda ta deca više ne znaju koja je njihova zemlja, da li je to Bosna ili je to Hrvatska ili je to Srbija. Dakle, sve su to politički uticaji opet koji bi morali biti otklonjeni, jer je to ne samo velika sramota, nego je to i tragedija čitavih generacija. Prošlo je više od 20 godina od kraja rata, to znači da je 20 generacija mladih ljudi tako pogrešno učeno. Mene šokira pristanak roditelja na to. Ja znam zašto to rade političari, ja znam zašto to radi kler, ali zašto pristaju roditelji? To je pitanje i to je ono što ja uvek javno postavljam, da se svi zamislimo i da ne dozvolimo da nam se to dalje dešava. Političari i kler nikad neće odustati. Samo mogu roditelji odustati da ih prate, prekinuti taj cirkulus viciozus. Qikur pam pamjet lidhur me kulturën, e tani dolëm tek edukimi shkollor, mendoj që kuptuam diçka që marrëdhëniet nuk janë dhe nuk mund t'jenë fatalisht armisore. Ju keni përdorur mbase termin e duhur se keni thënë si mund të ndërtojmë një marrëdhënie dhe jo si mund të mbjellim një marrëdhënie. Të ndërtosh një marrëdhënie është një term që mua më pëlqen sepse ka një ritëm teknologjik, pra ne punojmë për të. Të lësh në dorë të mbjellim një marrëdhënie, i bie të jetë një gjendje natyrore dhe të presim kur kjo pemë të rritet. Nuk kemi kaq shumë kohë për të humbur dhe duhet të përdorim disa instrumente të jashtëzakonshëm siç janë arti, kultura dhe edukimi. Deri më sot mendoj që nëse do ta përfituroja si një dylbi
artin, kulturën dhe edukimin kemi përdorur anën e gabuar të projekcionit. Pra kemi vendosur në sy pamjen që na largon tjetrin. Duhet thjesht i kthejmë dy lbit nga ana e duhur që tjetrit na afrohet. Pra nga lentja optike që na i afron të mirat e tjetrit. Do të thosha që ka iniciativa të mira, të nisura nga brenda vendit që janë pajtuese për gjithë rajonin, siç janë dhe praktika të ardhura nga kontinenti. Nëse do më lejohet, unë kam marrë me vete një sasi fare të vogël librash që janë më shumë se gjithë fjalët që unë po përdor. Është një iniciativë shumë interesante e mbështetur nga Traduki, e cila na bën të afërt me njëri tjetrin dhe nuk është problemi që ne po prodhojmë vetëm libra. Libra është forma materiale. Ne po prodhojmë pasardhës kulturor. Ne po fusim në vedijen e njëri tjetrit paqen. Ne po mësojmë historinë e njëri tjetrit përmes një literature dhe përmes përkthyesve që për fat unë nuk e di gjendjen konkrete, po kam disa dieni që përkthyeset në gjuhët e njëri tjetrit kanë munguar dhe kjo është një shëmbje e madhe urash. Kemi filluar të kemi përkthyes nga serbishtja në shqip dhe nga shqipja në serbisht. Mendoj që një instrument i tillë optik nuk duhet të shpërdorohet. Jam krejtësisht dakord me Vladimirin, i cili përmendi që po, dhe artistët kanë qenë prodhuesit e ideologjive. Mjaft që të kthehemi 100 shekuj përpara dhe na kujtohen gravurat ballkanike apo europiane ku ne kemi përfituar njëri tjetrin si disa kasap që therrin hartat e njëri tjetrit. Gjithashtu në fillim të rilindjes kombëtare shqiptare, kemi gjemë një varg të tillë me titullin Shqiptarët dhe hapësira jugoslave, pra që erdhi më pas, po e quaj hapësirë hipotetike jugoslave. Janë aq larg nga njëri tjetri sa ç'është qielli me tokën. Çfarë duhet bëjmë? Cilët janë instrumentet që duhet përdorim? Unë mendova edukimi arsimor dhe kultura, jo për të menduar për moshën tonë, sepse fakti që ne flasim tregojmë që ne jemi të mbrojtur dhe ne dëshirojmë, por pasardhësit tan duhet të kenë një situatë pastër. Pra ne duhet kujdesemi çfarë do t'i lëmë si trashëgimi pasardhësve tan pikërisht në këtë marrëdhënie. Zanimljivo bilo da čujemo, doneli ste 4 knjige, to su prevodi na albanski 4 savremena pisca iz ovog regiona. Možda da nam kažete imena i da li o tim prevodima i tim knjigama ima u albanskim medijima, kada već govorimo o medijima? Këto janë vetëm 4 nga 20 titujt që unë kam marrë me vete, sepse literatura është e rëndë. Autori parë që unë paraqes është Srđan Valjarević me romanin Komo, ka qenë shumë i mirëpritur në Shqipëri. Autori dytë është Kroat, Edo Popovic, në base kolegu e një si emër. Autori tretë është nga Bosnia, Emir Imamovic Pirke. Dhe autori i katër që për prapun kam sjellë është Vladimir Arsenijevic, gjithashtu Serb, nga Serbia. A da li su u medijima te knjige, izlazak ti knjiga adekvatno propraćene? Znali se uopšte za njih? Pa dyshimi, janë të mirë promovuar në Shqipëri. Vladimir Arsenijevic ka qenë dyherë pjesëmarrës në ngjarjet kulturore të Shqipërisë, në festivale, dyherë në festivale letrare. Librat janë lishëm në librari dhe unë mendoj që kjo është jeta e librit, jetë në librari dhe në kontaktin e drejt për drejt me autorin dhe jo gjithçka të lindi dhe të mbyllet brenda një promovimi. Jeta gjatë e librit është libraria. Pred sam kraj emisije da pogledamo i kako je publika odgovorila na posljednje pitanje, da li će se u narednih 10 godina smanjiti netrpeljivost prema narodima regiona. Prilično optimistični odgovori, 40,9% da, 22,7% ne i 36,4% nisu sigurne, onda sve zajedno i nije baš optimistično, je li tako? Nepoverenje i netrpeljivost među različitim nacijama na Balkanu uistinu postoje i, nažalost, i lično sam studirala u to. Ono što me posebno razočaralo jeste da ta netrpeljivost postoji među tim mlađim generacijama od kojih sam ja lično očekivala da će nekako prevazići sve to. Mislim da je najbolje rešenje da pre svega ljudi sa Balkana sarađuju i to najpre mladi ljudi koji u principu ne znaju za mnogo osim tog nasilja. A zašto ne bi možele državite od Zapaden Balkan site zajedno da stanat supranacionalni državi i da se otrgnat od patot na nacionalizam i etnocentrizam i da podat po patot na kosmopolitizam i supranacionalizam. Prije nekih 60 godina eksperimentisali smo sa bratstvom i jedinstvom.
što je ništa drugo od osnova današnje Evropske povelje, povelje o ljudskim pravima, multietničnosti, multikonfesionalnosti itd. Ideja je postojala i ideja i dalje postoji. Netrpeljivost, po mom mišljenju, a i granice među našim narodima, ništa su do linije u Atlasu. Enver, bilo bi mnogo tražiti od vas da zaključite ovu ovako bogatu i raznovrsnu raspravu, ali dajte, pokušajte. Cijeli problem sa zemljama u regionu i njihovim nacijama je u konceptu identiteta. Od pada komunizma, identiteti nacionalni na južnoslovenskom prostoru idu u geto. Oni funkcioniraju po principu stvaranja velikog neprijatelja, a taj neprijatelj je prvi susjed. Mirko Kovač ima sjajnu knjigu koja definira ulogu elita u 90. godinama. Naslov knjige je Elita gora od rulje. Upravo takve elite su formirale ovakve fobične, militarističke identitete. Međutim, živjeti u strahu podrazumijeva grozomorno iskustvo. Živjeti u ljubavi s drugim, to je najljepše iskustvo koje čovjek može da osjeti. Gledali ste prvu emisiju pete sezone Okruženja. Govorili smo o povjerenju i nepovjerenju među susjedima. Vidimo se ponovo za 7 dana. Sa novom temom i sa novim gostima. Do gledanja.